Poštovani gledalci, dobrodošli u Vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 13. decembar. Srbi na Kosovu i Metohiji koji protestuju zbog protivpravnog hapšenja bivšeg policajca Dejana Pantića i dalje su na barikadama na severu pokrajine. Sever Kosmeta blokiran je i od strane kosovske policije, a preko administrativnih prelaza Brnjak i Jarinje ne može se ni peške, prenosi RTS. Škole na severu Kosova i Metohije od juče ne rade. Dejanu Pantiću, bivšem policajcu koji je pre tri dana uhapšen na Jarinju, juče je određen pritvor do 30 dana, a odluka sudije iz Prištine stigla je bez obrazloženja. Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti potvrdio je danas da će takozvano Kosovo ove sedmice podneti zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa predstavnicima kineske kompanije China Railway International Company o dinamici radova na izgradnji brze pruge od Novog Sada do Subotice, kao i o novim planovima i budućoj saradnji. Srećan sam što sa partnerima iz Kine delimo viziju naše zemlje koja se polako svrstava u red onih država koje mogu da se pohvale najsavremenijom infrastrukturom. Nastavljamo ubrzano da radimo kako bi Srbija što pre dobila svoje mesto na mapi najboljih, jer za to živimo, naveo je Vučić. Sastanku su prisustvovali i ministar građevinarstva Goran Vesić, ministar finansija Siniša Mali i ambasadorka Kine Chen Bo. Kako je Elektroprivreda Srbije najavljuje, zbog radova na mreži u sredu 14. decembra bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi u periodu od 11 do 13 časova i to u sledećim ulicama. U ulici Novosadskoj od ulice Đure Domonji pa do benzinske pumpe, kao i ulici Baštovanskoj od brojeva 15, odnosno 24 pa do kraja ulice. Odbojkaški klub Jedinstvo posle nekoliko godina pauze ponovo će igrati evropska takmičenja. Staropazovački tim je doputovao danas u Rigu u Letoniji, gde će sutra odigrati utakmicu drugog kola Challenge Kupa protiv istoimene ekipe. Letonke su u prvom kolu savladale ekipu Brusno i Slovačke, a ovo je sjajna šansa da Jedinstvo još jednom pokaže kvalitet, a uskoro i ugosti ekipu Rige. U Srbiji sutra pretežno oblačno ujutru i prepodne, u većem delu slab mraz, a mešovite padavine, kiša i sneg očekuju se na jugu i istoku Srbije. U ostalim krajevima suvo, uveče i u toku noći sa jugozapada očekuje se novo jače na oblačenje, uz pojačanje intenziteta padavina. Jutarnja temperatura od minus 5 do 0, maksimalna dnevna od 1 do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova. Želimo vam prijatno veče.